Antena. Hashtag Bullhit Antene Zagreb. Hashtag hajmo na Argentince. Dalje plovi naš brod u Nižnji Novgorod. Argentincima treba uzet pod pobod. Nađi mrežu za tresiju, baci ih u depresiju. Nek noga zadrhti Leu Mesiju. Aguero rida, stigo ga vida Domagoj. On cvili ajoj, Gaučo skuka, bježi mu luka. M-O-D-R iće. Marko je Angel Di Maria. Nasuprot Ante i Marija. Zbunjen je Dybala, lopta mu zgibala. Nek idu doma plesat tango. Dalić od sreće buza gango. Antena Zagreb. 10 godina tvoj broj 1. Bullhit Antene Zagreb donosi ti Daikin. Zagri se za tekmu uz Bullhit, a gledaju u savršeno rashlađenim uvjetima. Daikin, klima s 5 pahuljica.